Poštovani gledalci, slikom smo ponovo u Vojvodinskoj hali 15. septembar, očekujemo početak drugog poluvremena meča 17. kola prve fudbal lige Srbije između domaćeg RBA i Ekonomca. 2-0 ima Ekonomac vojstvo posle 20 minuta. Prvi gol, evo vidite, postigao je Igor u 15. minutu, a kako se ispostavio konačan rezultat prvog dela, postavio je Denis Ramić na nešto manje od 2 minuta pre kraja prvog dela meča. Dakle, 2-0, rezultat sa kojim se ulazi u nastavak susreta. Što se tiče Ekonomca, na golu je Antonić, četvorka u igri, Ramić, Matijević, Rajčević i Rnić. Za domaće, promjena na golu odličnog Tanaskovića, zamenio je Golo Skoković, a četvorka za ekipu RBA je Tojčić, po prvi put u igri Žujović, potom Kosta Marković i Ninoslav Aleksić, jedan igrač koji je u prvom poluvremenu proveo svih 20 minuta u igri. Marković u napadu za domaće, pokušao da prođe po desnoj strani, iznudio je prvi prekršaj nastavku susreta za svoju ekipu posle 25 sekundi. Aleksić. Da kažem da je završena i još jedna utakmica ovog 17. kola. U derbiju Začelja u Pirotu, Pirot Smederevo, 4-5 ovim porazom, Piroćanci su u najvećoj meri zakomplikovali svoje pitanje opstanka u društvu najboljih, dok je Smederevcima ovo bio četvrti ovosezonski trijumf i sa 16 bodova izjednačili su se sa ekipom Jastrebca i na tabeli prestigli ekipu Samo pravo. Dakle, sada 8. i 9. Jastrebac i Smederevo po 16 bodova. Biće tu još dosta borbe za očuvanje statusa prvoligaša. Napad Ekonomca u internucima ide preko Ramića. Po levoj strani kombinuje sa Rnićem. Ramić još jednom. Povratna lopta za Rnić, ali zaustavio je to Žujović. Aleksić. Neprelazan je Nikola Rnić. A uza Kragujevčane. Rajčević na drugoj strani. Čeka da mu se pridodaju saigrači. Ramić. Rnić. Rajčević. Rnić. Ramić. Obogodna lopta. Došla u noge Kosti Markoviću. Tojčić. Marković. Zaustaje tu akciju Rajčević, sada Ramić. Efektno Denis Ramić. Preko golmana gola Skokovića, ali i preko prečke domaće gola. Ostaje 2-0, rezultat iz prvog poluvremena. Aleksić. Žujović, Marković. Prejako, previsoko za Aleksića. Lopta pripada golmanu Antoniću. Rajčević organizuje napad Ekonomca. Rnić. Matijević. Ramić. Rajčević. Rnić. Otvara se pozicija za udarac Rniću. Nije bio dovoljno precizan iskusni igrač Ekonomca. I dalje 2-0. Podsećam još jednom Igoru 15. i Ramiću 19. minutu. Bili su strelci u dosadašnjem toku meča. Rajčević vraća loptu Antoniću. Rnić. Ramić. Ramić. Nije video Žujović Rnića koji obezbedio nastavak napada Ekonomca. Sada je aut za Kragujevčane. Ramić. Rnić. Matijević, Rnić. Rajčević. Grešio predaje i lopte, ali ispravio svoju grešku Rajčević. Ipak na kraju korner za RB. Izvinjava se svojim saigračima, iskusni
Slobodan Rajčević. Udarac iz ugla sa leve strane za crno-bele. Aleksić kod lopte, Marković, Tojčić, pravo u Antonića, odbija se lopta do Aleksića, koji trese mrežu svog bivšeg kluba. 24. minut. Dva prema jedan. Uspeli su igrači RBA da savladaju Antonića. Makar po rezultatu da koliko toliko vrate rezultat kod izvesnosti u ovaj meč. Rajčević. Matijević. Aranić. Pršić. Matijević za Pršića. Matijević još jednom. Rajčević. Matijević. Ne može da prođe pored Markovića. Biće aut za ekonomac. 16 minuta, 20 sekundi do kraja utakmice. Rajčević. Matijević. Rnić. Traži Matijević, u sredini Matijević. Dosta igrača RB oko njega. Rajčević. Korner za Kragujevčane. Sa desne strane, udarac iz ugla koji treba da izvede Rnić. Nije lopta došla do Rajčevića, ali Matijević je tu. Ušla da izađe van terena, izvede su Kragujevčani aut. Rnić, Rajčević, Matijević, Rnić, Matijević, Rajčević, Pršić, pozdrav njegovu nameru Kosta Marković, ide napred Marković. Želeo je da uposli Rani Savljevića, osuvećeno je to, ali nastavlja RB napad. Milovanović do Aleksića. Rajčević ne dozvoljava da ta lopta stigne do Markovića. Out za RB. Aleksić pa Marković. Odlična lopta za Aleksića. Pokušao iz daljine Ninoslav Aleksić. Pored gola. Ostaje 2 prema 1. Pršić. Mora sakša kada mu se pridodaju saigrači. Ušao u igru Tales. Borisov. Ramić. Borisov. Tales. Pršić. Ramić, Pršić. Tales na levoj strani. Čekaj da Marković. Na levom nogom Tales. Izuzetno borbeni večeras. Marković. Nebrojeno puta je već do sada uklizao i na ovaj način osvijetio udarac igrača ekonomca. Pršić. Ramić. Borisov. Tales, Pršić. Tales. Borisov. Mora lopta nazad, do golmana Antonića. Ramić. Tales. Out za RB. Četrnaest minuta i dve sekunde do kraja meča. Aleksić.
Ranisavljević. Aleksić. Neoprezan je bio Božić, ali ipak nije Ramić došao u potpunosti do lopte. Pršić. Ramić. Tales. Silovito, Tales. Pogodio je prečku domaće gola. Zakrči tu loptu i golman gol Skoković. Korner za Ekonomac. Pršić kod lopte. Tales. Dobar u bloku sada Milovanović. Pršić. Borisov. Tales. Ipak je out. Milovanović. Božić. Zaustavio ga Igor. Evo sada Igor. Ne može da prođe pored Aleksića. Božić. Ranisavljević. Božić. Aleksić. Drugi prekršaj igrača Ekonomca u drugom poluvremenu. Opis na naletu bio je Ninoslav Aleksić. Loptu Milovanović, tu je Ninoslav Aleksić, Božić, napred odlazi Ranisavljević, Božić, od Igora, lopta se odbila van terena, korner sa leve strane. Tek nešto manje od 13 minuta do kraja susreta. Gleda raspored svojih saigrača, Ranisavljević. Dobar pokušaj Nikola Ranisavljevića. Otišla lopta pored gola, ostaje 2:1. Prednost na strani kragujevačkog tima. Rnić. Ramić. Rnić. Tales. Ponovo je pritisak igrača RBA dao određenih rezultata. Nisu uspeli igrači u crvenim dresovima da loptu i tešte zbivanje prebace na polovinu Valjevaca. Aleksić. Pajić. Pa Milovanović. Aleksić. Ranisavljević. Oduzeo loptu Igor. Potom nesporazum sa Ronićem. Sad nema prekušaja, Igor. Tales. Rnić. Tales. Ramić. Pokušao je Ramić da iznenadi ovim udarcem golmana gola Skokovića. Stajao tik u stativu, uspio da zaustavi taj šut. I istrčao sada Antonić ispred Ranisavljevića, out za RB. Marković. Zadnjim snagama Igor Rnić su zaustavili napad domaćih. Prekršaj je napravio Aleksić. Prvi domaći tim u nastavku ovog meča. Tales. Rnić.
Kales. Izblokirao je to Milovanović. Out za ekonomac. Ranić, Igor. Tales, lepa zamisao, ali nije lopta došla do Ranića. Milovanović je krenuo napred. Nema niko od njegovih saigrača, mora da pokuša, nije imao drugih rešenja da uputi Grcka golu. Igor vratio se u pravom trenutku. Milovanović, bio je jedan opasan nalet ekonomca. Antonić, Igor. Rajčević, Tales. Igor. Rajčević. Ranić. Igor. Tales, izgubio loptu. Milovanović. Imaju dvojice Brazilaca. Izgubio treći prekršaj ekonomca. Jedan je odnos u prekršajima u drugom poluvremenu. 2-1 kada su golovi u pitanju. Marković. Prokić pa ponovo Marković. Ne može do ove lopte. Pajić. Rajčević. Igor. Tales. Samo spoljni deo mreže. Ostaje 2-1. Aleksić. Korner za Kragujevčane. Tales. Pogodio je Prokića. Posle kornera i aut za ekonomac. Rajčević. I novi udarac iz ugla. Ovoga puta lopta se odbila od Pajića. Igor tu lopte. Rajčević. Nije bio predstavljen kao u prošlom kup susretu kada je na asistenciju Igora iz kornera voli udarcem zatresao mrežu Kalče. 10,5 minuta još do kraja susreta u Valjevu. Goskoković šalje loptu u noge Rajčeviću. Matijević. Tales. Matijević. Rajčević. Izdaljni pokušaj Rajčevića. Pored desne stative. Stojčić. Oduzeo loptu Igor. Traži poziciju za udarac. Uspeo da šutira pored desne stative. U ranoj fazi organizacije napada došli su igrači ekonomce do lopte. Prokić. Prema Pajiću. Previsoko je to bilo za njega. Matijević, pa Rajčević, Igor. Odbijena lopta. Pokušao je Matijević. Ne vidimo. Korner je za ekonomac. Igor. Tales. Požetan je Marković, još jednom je makar za trenutak zaustavio nalet ekonomca. Rajčević samo pogađa Tojčića, Tales, ostaje 2-1. Marković, Tojčić, traži Prokića, Ramić je predošao do lopte, Antonić, nov napad RBA. Marković.
Zato je tu akciju Pršić, out za crno-bele. Prokić. Tojčić. Leđem okruka, gol ekonomca, Marković. Ponovo Tojčić. Žele da upusti Prokića. Neospela akcija domaćih. Rajčević. Matijević. Rajčević do Pršića. Matijević, Pršić, ovo može biti opasno. Intrenisali su u odbrani Valjevskog tima, samo udarac iz ugla za ekonomac. 8 minuta 54 sekunde do kraja. Prednost Kragujevca na 2:1. Ovo je aut, izvinjavam se. Matijević nije došao u poziciju, upit udarac. Rajčević. Marković očišćava eventualnu opasnost. Stojčić. Izašla lopta van terena. Rajčević. Pršić. Antonić sada upošljava Matijevića. Ramić. Matijević. Pršić. Došlo je to do nehotičnog udaranja, rekao bih. Evo te situacije još jednom. U duelu su bili Rajčević i Žujović. Odnosno, ovo je Dušan Stojanović, izvinjavam se, u dresu ekipe RBA. Nastavljam s igrom, samo verbalna opomena arbitra. Pršić. Rnić pa Ramić. Borisov. Zaustavlja napad Milovanović. Uspio da iznudi aut za domaće. Arnić. Ne vidimo šta će pokazati arbitri. Aut je za ekonomac. Borisov. Arnić. Pršić. Intervenisao je Stojanović. Aut za ekonomac. 7 minuta 42 sekunde do kraja. Au, kako projektio i pogodak Denisa Ramića. 1:3, drugi pogodak Ramića na ovom meču. Izuzetno efektan, možda i najlepši potez utakmice. 33. minut. Denis Ramić vraća 2 gola prednosti svom timu. Samo Rašlje je pogodio. Ramić nemoćan je bio gol. Skoković je sada nove prilike. Startovao je Aleksić. Drugi prekršaj igrača RBA. Bio je u izuzetnoj prilici u ovom napadu Marko Pršić, a strelac jedinog gola za domaće. Miroslav Aleksić jednostavno nije imao drugih rešenja nego da na ovakav način zaustavi reprezentativca u dresu ekonomca. Ali svakako ovo je odlična prilika da se ozbiljno ugrozi gol RBA. Traži prvi arbitar ovog meča, Petra Glazarević, da Stojanović zauzme propisanih 5 metara odstojanja od lopte. Šutira Rnić pravo u gol Skokovića. Pršić. Rnić. Ramić. Pršić, o, Rnić, Borisov, Antonić, Pršić, Rnić, aut za ekonomac. Rnić, Pršić,
Ranić. Borisov, Ramić, Ranić, Pršić, Ranić, Ramić, Borisov strpljivo kombinuje igrači ekonomca, otprilike na sredini terena, Ramić, Pršić, Ramić, Borisov, pobegla mu lopta, ali ostala u njegovom posjedu, Pršić, Ramić, Pršić. Oduzima loptu Stojanović, ali ne može, neprelazan je Pršić. Borisov, Rnić. Pršić. Rnić. Ostaje Ramić loptu za Pršića, ali do nje je došao Milovanović. Uspeo da prosledi ka Stojanoviću, ponovo Milovanović. Stigao je da izblokira to Rnić. Out za RB. Tako 6 minuta do kraja. Mora da se ukaže pomoć jednom od igrača RB-a. U trenucima kada je i trener domaćeg tima Rade Begović zatražio minut odmora. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. Tri puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkrij ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index, Index, Tours. 331 534. Garantovano najpovoljnije. Istekao je prvi timeout u drugom poluvremenu. Tačno 6 minuta je do kraja meča. Ekonomac 3, RB 1. Dva gola Ramića, jedan Nikora, Aleksić je bio strelac za ekipu iz Valjeva. Sada pokušavaju u RB-u sa igračem više umjesto golmana, taj golman igrač je Rani Savić, da kroz power play dođu do novog rezultatskog priključka. Marković, Tojčić, aut za Krgojevčane. Tales. Ramić. Rnić. Borisov prema Ramiću. To bi ona krovna konstrukcija. Rajčević. Borisov pa Antonić. Rajčević još jednom, Rnić. Tales, Borisov. Prema Rajčeviću, ne uspeo Rajčević da uputi udarac. Aut za igrača Ekonomca, već izveden Tales pa Rnić. Pokušaju Rnić, preko gola, ostaje 3 prema 1. Božić prolazi po desnoj strani. I dalje Milo Božić. Ipak vispreni Tales zaustavlja ga, oduzima loptu. Rajčević. Tales pa Rajčević.
Rnić. Tales. Pokuša još jednom Rnić, dva njegova vezana šuta, ali nijedno nije pogodio okvir gola. 4 minuta 16 sekundi do kraja. Marković. Nema opasnosti. Pogol Antonića u ovom napadu domaćih. Tales. Obegao mu je lopta, ali ipak ne u dovoljnoj meri da to iskoristi. Aleksić. Matijević. Tales pa Rajčević. Tales. Matijević. Tales. Zaustavio ga je Žujović, a od Zakragujevića ne. Borisov vraća loptu unazad, ona dolazi do Rajčevića. Kombinuju sada domaći sa petoricom igrača u polju. Rani Savić im kao golovnom igračem. Aleksić pa Marković. Aleksić. Marković. Rani Savljević. Žujović. Prejako je ova lopta bila da bi proigrao neko od svojih stara igrača. Tales. Manje od 3 minuta do kraja. Borisov. Za RB. Žujević izgubio loptu, prazna mreža domaćih, pokušao je Tales, ali na pravom mestu našao se Aleksić. I evo tajmauta Predraga Rajića. Individualni košarkaški treninzi u Kragujevcu i Beogradu. Poboljšajte sve elemente uz stručan taktičko-tehnički rad, dosegnite zvezde. Mislite na svoju karijeru. Tu smo da vam pomognemo. Informacije na telefone 069 15 47 177 i 060-33-06-365. Odaberite siguran put ka uspehu. Nismo mi majke mi. Stižem sve do pet. Života mi. Tri puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije, osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. 2,5 minuta do kraja meča u Valjevu. Ekonomac ima vođstvo 3:1. Dva pogodka Ramića, jedan Igora, na drugoj strani precizno bio Aleksić. I Kragujevčani su na dobrom putu da ostvare 17. vezanu pobedu u tekućoj sezoni. Milovanović u napadu za RB. Osvaja loptu Borisov. Ne uspeva da je prosledi ka Igoru. Aleksić. Marković. Ponovo će Rani Savljević zameniti golmana Goskokovića. Rani Savljević. Aleksić. Rani Savljević. Aleksić. Marković. Aleksić.
Marković. Rani Savljević. Marković. Aleksić. Brži je Pajić od Borisova. Nastavlja RBA akciju. Minut 20 do kraja. Aleksić kod lopte postavlja raspored svojih saigrača. Pajić. Aleksić. Rani Savljević. Poslednji minut. Duel u Valjevu pokušaju da teče. Aleksić. Bez obzira što ima igrača više, u polju ekonomice ne mogu domaći da dođu do gol prilike. Videli ste za koliko je bio neprecizan Borisov sa preko pola. Još 48 sekundi. Interveniše Rajkšević. Milovanović. Aleksić. Marković. Zaustavlja ga. Aleksić. Rani Savljević. Aleksić. 20 sekundi do kraja. Pokuša Igor, Aleksić je zaustavio taj šut. Još jednom Igor se bori za loptu, iznudio prekršaj Pajića, 6 sekundi do kraja. Ne, ipak je ovo prekršaj igrača ekonomca. Staje na loptu Rani Savljević, dakle neće više biti rezultatskih promena. Uzbudljiva, dinamična, dopadljiva utakmica, bio i lepih poteza i golova. Na kraju očekivana pobjeda ekonomca rezultatom 3-1. Dva pogotka Ramića, izuzetno efektan na u 33. minutu. Jedan Igora, strela za RB bio je Aleksić u narednom kolu. Ekonomac će na svom terenu u petak od 19 časova igrati sa Novom Pazovom, dok ekipi RB-a prestoji put u Niš i susret sa timom Kalče. Poštovani gledalci, bilo bi to sve što se tiče ovog meča u Valjevu. RB Ekonomac 1-3. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz naše programe. Prijetno!